Cene domaće svinjske dimljene, to jest sušene kobasice za mjesec mart 2026. godine jeste 1500 dinara po kilogramu. Sušena kobasica koja je sada na promaji. Ovako, što se kaže ovim štapovima koja se kupuje, znači koliko štapova toliko i gramaže. Prosječna cena za 1 kg jeste 1500 dinara po kilogramu za mjesec mart 2026. godine. Naravno, cena ponovo zavisi od mesta, količine, ali pivice gde se svinjska sušena kobasica kupuje. To je prosječna cena. Naravno, ako kupujete, ali tako, i na neku veću količinu, sigurno ćete dobiti možda malo i popusta. Ali, to su prosječne cene za mjesec mart 2026. godine, domaća dimljena, odnosno sušena svinjska kobasica.